Veliki broj prijavljenih predstavnika udruženja poljoprivrednika, zemljoradničkih zadruga, individualnih poljoprivrednih gazdinstava i prerađivačke industrije okupili su se u prostorijama regionalne privredne komore da poslušaju predavanje Bojana Živadinovića, koji je ispred Uprave za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede objasnio način i prednosti korišćenja IPARD sredstava Evropske unije. Pristupom fondovima Evropske unije sredstva namenjena poljoprivredi će biti povećana nekoliko desetina procenata, a sredstva namenjena ruralnom razvoju i do nekoliko puta, sve u cilju pripreme za nastup na jedinstvenom tržištu Evropske unije. Kao što znate, da se kod pristupanja Evropskoj uniji moraju braniti interesi poljoprivrede, znači da je domicilna poljoprivreda nešto što je svaka država koja je pristupala Evropskoj uniji izrazito branila i u nekom pregovaračkom procesu će se jako puno pažnje morati obratiti upravo na poljoprivredu. Ova današnja prezentacija upravo ima za cilj da upozna naše poljoprivrednike i ljude koji se bave u domenu poljoprivrede, kako da unaprede svoje kapacitete, a to je upravo ovaj program IPARD, znači to je instrument za predpristupne zemlje, ruralni razvoj u pitanju, kako će unaprediti svoju konkurentnost prilikom ulaska u EU. IPA program koji se odnosi na održivi razvoj poljoprivrednog sektora i ruralnih oblasti ima za cilj poboljšanje efikasnosti i racionalizaciju troškova poljoprivrednih gazdinstava kao i uvođenje savremene tehnike upravljanja i povećanje konkurentnosti. Neophodno je da se na putu ka Evropskoj uniji podigne standard kvaliteta proizvodnje i da se modernizuje poslovanje porodičnih farmi. Uz to je ključni element unapređenje poljoprivredne opreme i sistema navodnjavanja kao preduslov povećanja konkurentnosti. Neophodno je da prilikom konkurisanja korisnik ima pun iznos novca za realizovanje investicije koju namerava da ostvari, potom dostavlja svu potrebnu dokumentaciju koja se od njega traži, uključujući i precizan biznis plan. Investicija ne sme biti započeta pre odobravanja projekta, a minimalan rok trajanja je 5 godina, pri čemu se ne smeju otuđiti objekti, mašine i ostalo što predstavlja tu investiciju. IPARD agencija odobrava sredstva u vrednosti preko 50% investicije, a postoje i neka ograničenja po pitanju kupovine mašina koje moraju biti iz Evropske unije, dok su kontrole višestruke.